Predsjednik Skupštine opštine Golubac Zoran Ćirko zakazuje za utorak 2. marta sa početkom u 11 sati petu redovnu sednicu koja će se održati u velikoj sali Narodne biblioteke Veljko Dugošić uz poštovanje mera zaštite od pandemije koronavirusa. Na dnevnom redu ove sednice naći će se 39 tačaka, od kojih su usvajanje izveštaja o radu za prošlu 2020. godinu Društva za razvoj turizma Tvrđava Golubački grad, Centra za socijalni rad opština Veliko Gradište i Golubac, policijske stanice Golubac, Narodne biblioteke Veljko Dugošević, turističke organizacije Doma zdravlja, opštinske uprave Golubac, Komunalnog javnog preduzeća Golubac i opštinskog štaba za vanredne situacije opštine Golubac. Na ovoj sednici razgovarat će se i doneti predlozi i odluke o pokretanju postupka za utvrđivanje javnog interesa za potpunu eksproprijaciju u korist opštine Golubac nepokretnosti radi izgradnje postrojenja prečišćavanja otpadnih voda Usje, o izmeni i dopunu odluke u opštinskom pravobranilaštvu opštine Golubac, kao i o predlogu odluke o početku primjene odluke o ostvarivanju roditeljskog dodatka majkama bez zaposlenja koja rode treće dete i koje imaju šestoro ili više maloletne dece. Na dnevnom redu ove sednice su i odluke o izmenama i dopunama odluke o javnim parkiralištima na teritoriji ove podunavske opštine, odluka o pokretanju postupka za utvrđivanje javnog interesa za administrativni prenos u korist opštine Golubac nepokretnosti je radi izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda Usje, kao i utvrđivanje predloga odluke o mreži javnih predškolskih ustanova na području opštine Golubac. Odbornici će na ovoj sednici utvrditi i predloge odluke o grobljima i sahranjivanju na području opštine, a zatim odluke o organizaciji i funkcionisanju civilne zaštite, a utvrdit će i odluke o obezbeđivanju javnog osvetljenja, kao i u izradi prostornog plana opštine Golubac. Na dnevnom redu ove sednice je i predlog odluke o usvajanju elaborata o opravdanosti otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini opštine Golubac i Republike Srbije neposrednom pogodbom bez naknade u korist hotelsko-turističkog preduzeća Plaža DOO Beograd radi izgradnje hotelskog kompleksa sa pratećim sadržajem u naselju Golubac. Na ovoj sednici razgovarat će se i o predlozima rješenja o prestanku i imenovanju vršioca dužnosti direktora turističke organizacije Golubac i upravnika Narodne biblioteke Veljko Dugošević iz ovog grada na Dunavu.